Zajedno za zajednicu i u Pirotu. Program se realizuje s ciljem da se osobama iz marginalizovanih grupa pomogne da steknu prihode i lakše prebrode izazove koje je nametnula pandemija virusa korona. Projektom je obuhvaćena romska zajednica, ali i povratnici po readmisiji, samohrane majke, osobe sa invaliditetom. Prijavljivanje zainteresovanih građana je završeno. Predviđeno je da se u svakom od 6 gradova u kojima se program realizuje angažuje po 35 osoba. U Pirotu je bilo veliko interesovanje građana za učešće u ovom programu. Prijavilo se možda 4 puta više od planiranih, što znači da postoji potreba i nadam se kada se implementira ovaj program da će donator, ali i država, prepoznati koliko je značajno da se ovakvi programi razvijaju. Ceo proces je krenuo još januara meseca. S jedne strane se radilo sa poslodavcima, mapiranjem poslodavaca, mapiranjem njihovih potreba i u tome je direktno učestvovao grad kao jedan od koordinatora između realizatora programa i potencijalnih korisnika. Potencijalni korisnici kao poslodavci su i javna preduzeća, ustanove, privrednici, nevladine organizacije. Iz Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj poziv da se prijave za učešće u ovom programu. U periodu od aprila do avgusta mogu da angažuju ova lica i da za to angažovanje kroz projekat mogu da obezbede i nadoknadu tih troškova, dakle oni su u obavezi da isplaćuju naknadu u iznosu od 28.000 dinara neto i da tim ljudima obezbede kako obuku za to radno mesto, tako i opremu, a kroz projekat će dobiti i zaštitna sredstva, pre svega za zaštitu od koronavirusa, a poslodavci ta sredstva mogu da, te troškove mogu da nadoknade kroz projekat. Oni u prijavi iskazuju svoje potrebe i koliki su, kojim troškovima reč, tako da će ta sredstva moći da nadoknade kroz ovaj projekat. Predviđeno je angažovanje radnika na poslovima obnavljanja infrastrukture, čišćenja i drugih poslova u oblasti društveno korisnog rada. Sprovode neke delatnosti koje doprinose unapređenju društvene zajednice, od koristi su za društvenu zajednicu, kao što su, na primjer, uređenje naselja, uređenje prostora, čišćenje, sklonjenje deponija, neke socijalne humanitarne aktivnosti, neke prikupljanje baza podataka, arhiviranje nekih dokumenata. Prijavljivanje poslodavaca je do 16. aprila putem maila zajedno za zajednicu @naled.rs. Ono što je naša želja jeste naravno da to angažovanje, ukoliko je moguće, se i nastavi nakon avgusta, odnosno ukoliko uvide da su ti ljudi zaista dobri radnici, da mogu da im da nastave da rade, da preporučujemo da ih naravno zadrže i da ih nakon tog perioda zaposle. Program Zajedno za zajednicu realizuje se kroz projekat Nemačke razvojne saradnje zajedno sa NALED-om i Asocijacijom koordinatora za romska pitanja u 6 gradova u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. U Pirotu je ovo još jedan od rezultata potpisanog memoranduma o saradnji grada i Nemačke organizacije GIZ na projektu Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji.